76 lica sa evidencije Užičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje angažovano je ove godine kod privatnih poslodavaca kroz program novih radnih mesta za zapošljavanje teže zapošljivih kategorija. Njih 120 sa područja Zlatiborskog okruga dobilo je subvenciju za pokretanje sobstvenog biznisa, a do danas je kroz program stručna praksa obuhvaćeno 144 lica. Poziv je i dalje otvoren, tako da poslodavci iz privatnog sektora i dalje mogu konkurisati isto tako iz javnog sektora za program stručne prakse. Moram da kažem da je program izuzetno uspešan zato što smo ove godine zabeležili smanjenje broja lica mlađih od 30 godina naše evidencije za čak 2%. I program je odobren Zdravstvenom centru Užice, centrima za socijalni rad, preškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama. Što se tiče privatnog sektora, različita zanimanja su obuhvaćena kroz program stručne prakse. Zainteresovanost poslodavaca, isto tako i nezaposlenih lica, je izuzetno velika ove godine bilo. Filijala Užice ima najbolju realizaciju programa obuke za poznatog poslodavca na teritoriji cele Republike, a ove godine 75 lica obuhvaćeno tim programom prošlo je obuku i zaposleno kod poslodavaca iz privatnog sektora. Veliko interesovanje vladalo i za program sticanja praktičnih znanja, ali i za program subvencije zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Kroz javne radove angažovano je oko 150 lica, od čega 70 osoba sa invaliditetom. Naravno, budžet koji smo imali na raspolaganju i uvećan budžetom koji su lokalne samouprave za ovu godinu opredelile za realizaciju različitih programa i mera. Tako je, na primjer, grad Užice opredelio 20 miliona. Imali smo ukupno na raspolaganju 34 miliona, znači uključene su i opštine Čajetina, Arilje, Kosjerić, Požega i naravno gradska opština Sevojno, već evo treću godinu zaredom, isto tako izdvaja sredstva iz svog budžeta. Neki od poziva i dalje su otvoreni, pa su tako u Užicu aktuelni javni pozivi za nova radna mesta i sticanje praktičnih znanja. Konkurs za samozapošljavanje i javne radove za opštinu Kosjerić je raspisan juče. Opština Čajetina konstantno raspisuje u saradnji sa Nacionalnom službom filijalom Užice konkurse za različite programe i mere. Arilje je raspisalo i završenje konkurs za javne radove i za dodalo subvencija za samozapošljavanje. Požega je prošle nedelje raspisala 3 poziva. Sredstava ima i za program dodele subvencije za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, pa iz Užičke filijale pozivaju poslodavci iz privatnog sektora da se jave i iskoriste ovu mogućnost pri zapošljavanju novih radnika.